U nastavku pregovora sa predstavnicima Ministarstva financija i zdravstva o izmjenama granskog kolektivnog ugovora, sindikalci su dobili obećanje da će do 15. septembra njihovi zahtjevi biti razmotreni. No odgovor na traženo povećanje zarada od 20% već im je poznat. Ministarstvo financija je ostalo dosledno da, sagledavši celokupnu situaciju u zdravstvu, ne vidi prostor za povećanje zarada. Objasnili su nam da planiranim budžetom za 2012. godinu ne postoji stavka povećanje zarada. Medicinari pak kažu da se sa time neće pomiriti ni po koju cijenu, jer oni vide način da im se uveća zarada. Pojedini zdravstveni radnici primaju enormno visoka primanja i da se to mora regulisati u narednom periodu. Apelovali smo i na predstavnika Fonda zdravstva i Ministarstva zdravlja, jer čini nam se kad bi se to regulisalo na pravi način, da bi se tu isto stvorio određeni budžet po osnovu koga bi mogle da se povećaju zarade. Samo racionalnijom potrošnjom budžeta. Do 15. septembra predstavnici sindikata zdravstva čekaće i odgovore na zahtjeve da se poveća stepen zaštite na radu, ali i broj dana godišnjeg odmora. Upravo zbog godišnjih odmora, odgovore nadležnih čekaće cijeli mjesec. Zaključili su da se, pošto jeli ministarstva ne rade, njima je 1. septembar četvrtak, prvi radni dan, da oni otprilike tu do polovine septembra izađu sa svojim predlogom kako vide postojeću situaciju u zdravstvu i na koji način oni misle da je sada u ovom trenutku moguće da se naši zahtjevi ispune. Sindikalci bi, kažu, pristali i na kompromis, osim kada je riječ o povećanju zarada. Hoće li to biti ispoštovanje svih onih naših stavki ili će negdje na sredini, u svakom slučaju od povećanja zarada nećemo odustati. Predstavnici sindikata vjeruju da je došlo vrijeme da se vrijedni radnici u zdravstvu nagrade i njihov rad valorizuje.